Nakon nogometnog derbija sa Krajišnikom koji je odigran u subotu u Cazinu i koji je prekinut u 88. minuti kada su nogometaši iz Velike Kladuše napustili teren, nezadovoljni suđenjem sudije Reada Mehanovića iz Tuzle koji je dosudio 11 terena za Krajinu, danas je rukovodstvo fudbalskog kluba Krajina održalo preskonferenciju. Okupljenim novinarima obratili se direktor kluba Emir Pajić te članovi uprave kluba Ibro Adilagić i Irfan Durić, istaknuši da je cilj same konferencije da informišu javnost o nekim događajima koji su se desili na toj utakmici, nakon koje su uslijedili određeni istupi rukovodstva Krajišnika i medijska hajka na Krajinu, govori Ibro Adilagić, član uprave fudbalskog kluba Krajina. Što se tiče fudbalskog kluba Krajina, znači svi preduslovi za jednu utakmicu su bili stvoreni, organizacija je bila besprekorna na svakom nivou, nijednog jedinog incidenta nije bilo ni tokom utakmice, ni prije, ni poslije utakmice. Najveći incident koji se je desio je nesportsko napuštanje terena od strane fudbalera Krajišnika i jedna opšta medijska, da kažemo, kampanja protiv Krajine i oko te utakmice. Mi smo na današnjoj konferenciji dali sve detalje oko toga. Smatramo da naš klub ne snosi nikakve odgovornosti ni po kom osnovu oko te utakmice i da je sve završeno fair i korektno. Na disciplinskim organima i određenim komisijama u Savezu je sljedeći korak. Oni će gledati utakmicu, gledat će snimku utakmice, ocijenit će ko je pogriješio, ko treba biti kažnjen. Ali još jednom naglašavamo da je najveći problem nefer i nesportsko ponašanje fudbalera Krajišnika, odnosno uprave koja je povukla ekipu sa terena. Na današnjoj presici fudbalskog kluba Krajina je naglašeno da ne postoje nikakvi sukobi između istinskih sportskih radnika iz Cazina i Velike Kladuše, kao ni navijača ova dva kluba, već da određenu netrpeljivost stvara manja grupa ljudi okupljena u upravi nogometnog kluba Krajišnik. Jedna vrlo, vrlo važna činjenica koju mi moramo napomenuti oko ove utakmice je ta da što se tiče navijača, gledaoca, posjetilaca iz Kladuše i Cazina nije bilo ni jednog jednog incidenta. Fudbalski klub Krajina nema problem sa fudbalskim klubom Krajišnikom. Fudbalski klub Krajišnik ima problem što ga vode ljudi koji su zalutali u sport, nekolicina njih, koji ne znaju prave vrijednosti sporta i fudbala i koji su sad doveli svoj klub u jednu nezavidnu situaciju. Mi se nadamo da će oni taj problem prevazići na zadovoljavajući način, a mi smo i dalje kao komšije tu da im u tome pomognemo. U fudbalskom klubu Krajina očekuju da će Nogometni savez Bosne i Hercegovine sagledati sve činjenice sa ove utakmice i da će shodno tome donijeti ispravnu odluku, a to je registracija utakmice službenim rezultatom u korist Krajine. Nadati se da do ovakvih i sličnih situacija u budućnosti više neće dolaziti, jer one samo štete ugledu klubova sa ovih prostora, kao i pravih krajiških derbija.